Fudbaleri Radničkog posle remija sa Teleoptikom zauzeli su peto mesto u prvoj ligi Srbije. Sledi play-off u kojem će osam najboljih ekipa igrati za plasman u superligaško društvo. Prvi rival biće Metalac iz Gornjeg Milanovca. Sve te ekipe, tih prvih, da kažem, odnosno sedam ekipa koje su tamo u ovom play-offu, mi smo igrali s njima i ravnopravno smo sve nosili. Da li ćemo mi doći u situaciju da budemo među tih šest, vidjet ćemo, ali imamo neki motiv i mislim da možemo se nositi s njima. Odbojkaši Radničkog koji su još ranije ostali bez šansi za plasman u play-off, pobedili su u pretposljednjem kolu mini lige ekipu Jedinstvo u Staroj Pazovi sa 3-1. Posle prvog poraza u sezoni u Novoj Pazovi, Ekonomac je ostvario pobedu u meču 19. kola prve futsal lige. Kragujevački tim je savladao Nišku Kalču rezultatom 7-4. Slede mečevi sa ekipom Novog Pazara, najpre u polufinalu Kupa Srbije, a zatim i u prvenstvu.